Tačno u 7 sati otvorena su sva biračka mjesta u gradu Zvornik. U gradskoj izbornoj komisiji kažu da izbori u Zvorniku protiču uredno i bez incidenata. Sva biračka mjesta u Zvorniku su otvorena na vrijeme, znači nije bilo kašnjenja, nije bilo problema. Izborni proces se odvija bez nekih primjedbi, znači nemamo do sada ništa prijavljeno. Izborni proces se odvija na 75 redovnih biračkih mjesta i jedno biračko mjesto za glasanje u odsutnosti i nepotvrđenim, na kojem je angažovano 89 biračkih odbora, 52.843 glasača imaju mogućnost glasanja na naše izborne jedinice. Zvorničani optimistični, kažu od izbora očekuju poboljšanja u zemlji. Otišao sam ranije jutros da bi izbjegao gužvu, naravno to je moja građanska dužnost za koga sam glasao, to je moja stvar. Mislim da trebaju svi da izađu da glasaju za koga misle da trebaju da glasaju. Šta da kažem, eto. Valjda će biti bolje i nema šta drugo. Biračka mjesta u gradu Zvornik biće otvorena do 19 sati.